Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja organizovalo je informativni skup u Staroj Pazovi, na kome je bilo reči o programu Europske unije IZI za zapošljavanje i socijalne inovacije. Skup je otvorio dr. Nenad Ivanišević, državni sekretar u ovom ministarstvu. Prije svega moram da kažem da smo zajedno s kolegom iz Ministarstva zdravlja odlučili da napravimo jedan iskorak, dakle da ne čekamo da lokalne samouprave i aktivni pojedinci i organizacije sami apliciraju, nego da odemo u opštine, da razgovaramo i mi smo u celoj Srbiji, da mogu da kažem na to ne i razgovaramo sa svim lokalnim samoupravama. Dakle, način aplikacija je dosta jednostavniji od recimo IPA preko granične saradnje ili nekih drugih dosadašnjih aplikacija i mi smo spremni da u izradi aplikacije, dakle kao ministarstvo, pomognemo svim zainteresovanim aktivnim činiocima, lokalnim samoupravama, nevladnim organizacijama i svima koji to budu želi. Ovo jeste dobar mehanizam da se dođe do nepovratnih sredstava, ali naravno neophodno ispuniti određene formalne uslove, neophodno napraviti dobru projektnu ideju, naći dobre partnere i onda ja sam siguran da rezultat neće izostati. Po njegovim rečima ima u Srbiji sredina koje imaju dobra iskustva, ali ima mnogo i lokalnih samouprava sa lošim iskustvima. A cilj ovakvih edukacija jeste da što više lokalnih samouprava aplicira i dobije sredstva. Program Evropske unije IZI za zapošljavanje i socijalne inovacije sa budžetom od oko 920 miliona evra predstavlja šansu za neprofitne i nevladine organizacije, lokalne samouprave, socijalne partnere i medije u Srbiji. Istakla je Dragana Savić i podsjetila da Srbija godišnje plaća 200.000 evra kontribucije da bi imala pravo da aplicira za ova sredstva. Zato jeste cilj da se podigne učešće Srbije u korišćenju sredstava evropskih fondova. O konkursima u okviru instrumenata za predpristupnu pomoć govorila je Aleksandra Miletić, također iz ovog ministarstva, a prisustvovali su predstavnici civilnog sektora.